Veliki pozdrav ljudi i ljubitelji dizanja tegova, posebno powerliftinga, posebno bench pressa. Nalazimo se u Somboru na takmičenju. Tu je naš domaćin, molim te, predstavi se. Ja sam Darko Blušac, predsjednik Powerlifting kluba Sever i organizator ovog takmičenja prvenstva Vojvodine u benču. Ovo je druga godina već za redom koju smo organizovali. Hoće biti i treće, četvrte, ali imaš Pa ja plan? se nadam da budemo još i da proširimo, da bude još više takmičara i šta ja znam. Tako da sledeće godine će biti negde u ovo vreme, svake godine. Da, svake godine bude s proleća, mi organizujemo u Palanci je triatlon, a u Somboru bude uglavnom benč. Svi takmičari iz Vojvodine ili koji su u klubovima iz Vojvodine mogu? Da, samo klubovi iz Vojvodine. Da. Tako da ovom prilikom da pozovemo sve da se pripreme sledeće godine, da to bude još jače, a ovo će biti neko zagrevanje. Tako da šta očekujete danas? Evo sad smo videli neka devojka je borila i pokrajinske rekordi. Dva pokrajinska rekorda su oborena, koliko sam pratio, jer nisam stigao zbog obaveza, ali vidio sam da je dva pokrajinska rekorda oboreno, tako da je to sasvim... Ili imaš možda oprilike broj takmičara koliko je bio prijavljen? Pa mislim oko 43-4 takmičara. Ništa, nadam se da će biti dobro takmičenje, mi ćemo ispratiti u ime ekipe SBD-a i podržati. Hvala što ste došli. Pa doćemo sada na svaku takmičenje, tako da to je to, veliki pozdrav i hvala puno. Marija Petrović, ista težina. A da se pripremi. Uspešan pokušaj, Milovan Mačetić, 62,5 kg. Nastupa Milica Cupara, 60 kg. Uspešan pokušaj, Jovana Radovanović. Uspešan pokušaj. Uspešan pokušaj. Pokušaj uspešan i obavljanje pokrajinske. Uspešan pokušaj Jovana Radovanović, 80 kg i novi pokrajinski rekord. Nastupa Dragana Kulaš, 95 kg. Uspešan pokušaj Dragana Kulaš, 95 kg. Uspešan pokušaj 170 kg. Uspešan pokušaj 170 kg. Jelo pred stolom. Uspešan pokušaj 115 kg. Nezamljena.
Uspješan pokušaj, 165. Pokušaj nije uspješan, Vezna Milan. Nastupa Malo Ranko, 120 kg. Pokušaj nije. Nastupa Nikola Vuković, 190 kg. Neka se pripremi. Uspješan pokušaj, Mladen Saša, 137 kg. Nastupa Čović Siniša, 140 kg. Uspješan pokušaj, 170 kg. Moje bolje grajiti. Uspješan pokušaj, 190 kg. Vuković Nikola. Nastupa Šegrta David. Uspješan pokušaj, 190 kg. Pripremi Vidić Dragović. Uspješan pokušaj, 80 kg, Vasilevski Savić. Nema tu što. Ne snimaj sale da mirišamo. Uspješan pokušaj, Luša Slavko, 180 kg, novi pokrajinski rekord, broj 1, 180 kg. Uspješan pokušaj, Petković Filip, 220 kg, novi pokrajinski rekord. Nastupa Argutin Aleksandar, a da se pripremi Bulaje Saša.
Izvolite, slušam. Sale, dobrodošao. Ti si danas digao najviše kila na današnjem takmičenju. Reci mi, da li si zadovoljan koja je kilaža bila i Zadovoljan sam, bilo je 215 kila, to je negdje bio i plan, 210, 215, 220 ne bi imao, bilo bi jako gusto, možda 217,5, ali to bi bilo pitanje, pa sam išao na sigurnost, time sam bio prvi. Ovo je prvo takmičenje posle 2,5-3 godine korona, gdje smo bili u Rusiji zadnji put, to mi je bilo posljednje takmičenje. To je neko neplanske, došli sam ja iz Sombora, pa eto u Somboru i to je to. Znači, praktično perfektno je prošlo takmičenje, 3 Po od 3, planu, zadovoljan da, si tako je. i planiraš i još. Pa možda u Beogradu, kada ide u junu takmičenja, jedino možda to, sem toga ovako, sve ostalo jako daleko pa ćemo vidjeti. Važi. Čestitam i ako se budeš takmičio i dalje da opet budeš najjači. To ti želim. Vidimo se.